Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite Infopress. Epidemiolog dr. Predrag Kon kaže da se ove i sledeće nedelje očekuje vrhunac epidemije i navodi da sada ne držimo konce u svojim rukama jer ne može da se prati ko je od koga zaražen. Mi dalje očekujemo da će vrhunac epidemije biti ove i naredne nedelje, rekao je Kon i naveo da će se nakon toga videti rezultati mera. Gradska uprava u Boru, pozivajući se na podatke Zavoda za javno zdravlje Timok Zaječar, saopštila da su na teritoriji grada Bora registrovana još dve osobe pozitivne na novi virus korona. Sa prethodne dve sada su u Boru ukupno četiri osobe pozitivne na koronavirus. Na teritoriji grada Bora, prema podacima sa sajta COVID-19, u samoizolaciji je 613 osoba, 89 više nego što je bilo 1. aprila. Koronavirus je do sada potvrđen kod tri osobe u opštini Kladovo, a u kliničkom centru u Nišu je šest osoba iz ove opštine koje čekaju rezultate testiranja. Prema podacima sa sajta COVID-19, u samoizolaciji u opštini Kladovo 507 osoba. Broj zaraženih se u Negotinskoj opštini nije promenio. Virus korona potvrđen je kod žene 71 godina iz Smedovca i lekara interniste, ali je zato broj lica u samoizolaciji povećan, pa ih je sada 369, za 27 više nego 1. aprila. U samoizolaciji su i negotinski zdravstveni radnici sa pneumofiziologije, internog i iz primarne zdravstvene zaštite, kao i ljudi koji su na privremenom radu u inostranstvu. U Majdanpečkoj opštini nema pozitivnih na koronavirus, ali se i ovde povećava broj lica u samoizolaciji. Prema podacima sa sajta COVID-19, u samoizolaciji u Majdanpeku je 138 lica, za 40 više nego što je bilo 1. aprila. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović najavio da će policija narednih dana oštro i rigorozno kažnjavati kršenje policijskog časa, najavljujući da će svi odredi policije od saobraćene do posebnih jedinica biti na punktovima kako bi se kontrolisalo poštovanje mera i uredbi vlade. Želimo da pokažemo onima koji su disciplinovani i koji poštuju mere da zbog toga nisu glupi, već čuvaju svoj život i živote drugih, da lekari ne moraju da rade po 22 sata zato što je neko bio nedisciplinovan, rekao je Stefanović. Uplata najavljene državne pomoći preduzećima, mikro, malim i srednjim preduzećima u visini 3 minimalca koje treba da počne polovinom maja, obavljaće se preko namenskog računa, objavile su Novosti. Svako preduzeće će morati da otvori poseban račun preko koga će se isplaćivati planirana sredstva, kažu u Ministarstvu finansija. Na taj način novac će moći direktno da se daje zaposlenima bez ikakve mogućnosti zloupotrebe. To je cilj otvaranja namenskog računa, da taj novac ne može da se koristi ni za šta drugo. U Ministarstvu navode da ima još otvorenih pitanja i da ministarstvo radi na preciznom definisanju rešenja kako bi za desetak dana vlada mogla da usvoji pravni okvir. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Knjaževcu uhapsili su NB 62. godište iz okoline Knjaževca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela nasilja u porodici i ugrožavanje sigurnosti. On se sumnjiči da je pretio bivšoj nevenčanoj supruzi, kao i da joj je više puta udario. Osumnjičen je uz krivičnu prijavu priveden osnovnom javnom tužiocu u Knjaževcu. Sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor do 30 dana. Akcijom Tegla meda za pomoć najstarijim sugrađanima u borbi protiv koronavirusa na inicijativu Saveza pčelarskih organizacija Srbije, Društvo pčelara Timok iz Zaječara organizovalo je prethodnih dana sakupljanje meda koji je doniran Crvenom krstu u gradu na Timoku. Prema rečima predsednika Društva pčelara Timok Nenada Dinića, ovoj akciji odazvalo se 35 pčelara, sakupljeno je 62 kg meda i 28 flašica rastvora propolisa. Pomoć u medu i propolisu ovo Društvo pčelara Timok doniralo je Crvenom krstu u Zaječaru radi podele i dostave najugroženijim građanima.
Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede obaveštava poljoprivredne proizvođače da štab za vanredne situacije grada Zaječara nije nadležan za izdavanje dozvola registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima za kretanje u vreme zabrane istog, već uprava za veterinu pri ministarstvu, a preko sledeće aplikacije stočarstvo.registar-uzb.rs. Da bi poljoprivredni proizvođači dobili dozvolu za hranjenje stoke na isturenim farmama ili predaju mleka, obilazak pčelinjaka i voćnjaka moraju se obratiti Ministarstvu poljoprivrede putem navedenog linka. Isto se odnosi i na predaju mleka otkupnim stanicama. Kontakt za usmeravanje i bliže informacije na sajtu Uprave za veterinu. Bez obezbeđivanja navedenih dozvola kretanje u vreme zabrane nije dozvoljeno. Automoto Savez Srbije kao društveno odgovorna organizacija, želeći da pruži podršku svim radnicima zdravstvenih ustanova koji se svakodnevno bore protiv epidemije koronavirusa i čuvaju živote svih građana Srbije, stavlja na raspolaganje sve svoje resurse u vidu šlepovanja i pružanja besplatne pomoći na putu za privatna vozila zdravstvenih radnika za vreme trajanja vanrednog stanja. Pozivom broja 1987 operativnog centra koji je dežuran svakog dana, naši dispečeri, mehaničari i vozači pružit će neophodnu informaciju i besplatnu pomoć na putu u najkraćem mogućem roku. Ovim gestom želimo ujedno zdravstvenim radnicima da iskažemo zahvalnost za sve što čine i da im obezbedimo siguran put do kuće i posla. Još jednom apelujemo na sve građane da pokažu solidarnost i odgovornost i da ostanu kod kuće kako bi zaštitili sebe i svoje najbliže, stoji u saopštenju Automoto Saveza Srbije. Jednostavno vaš. F radio 90,8 MHz. U nedelju u Srbiji ujutru hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem. U toku dana malo toplije, iznad većeg dela promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Samo na jugu oblačno uz mogućnost kratkotrajne kiše, a u brdsko-planinskim predelima slabog snega. Vetar slab i umeren, na planinama povremeno jak severoistočni i istočni. Jutarnja temperatura kretaće se od 2 do 7, najviša dnevna od 13 do 18 stepeni. U Zaječaru sutra delimično oblačno, povremeno sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 4, najviša dnevna 15 stepeni. Pratili ste Infopress. Hvala vam na pažnji.